Ponovo imamo bogat repertoar u bioskopu Raški. Šta je to što će Raščani u narednom periodu moći da vide? Pa dva fantastična filma će Raščani biti u prilici da pogledaju u ponedeljak 26. februara. Na radost publike, kako starijih koji su odrastali na pričama o najčuvenijem ljubimcu i mladih savremenih generacija koje prepoznaju ljubav, prijateljstvo i požrtvovanje, na veliko platno našeg bioskopa stiže film Les i nove avanture. Ovo je naravno ostvarenje za čitave porodice koje će moći da prate nove dogodovštine najpoznatijeg psa na svetu kao i Floa i njihovih prijatelja. Zbog naših mališana, neki od najtalentovanijih glumaca koji već godinama učestvuju u sinhronizaciji ovih filmova, oživjeli su ove omiljene junake i na našem jeziku, tako da će i ovo biti još jedan od razloga da cijele porodice mogu da uživaju u čarima ovog filma. Pored nove i uzbudljive avanture, prelepih tirolskih pejzaža i naravno prepametne Lesi, publika će i ovog puta imati priliku da otvori svoja srca predivnoj poruci koju ovaj igrani film za decu pruža. To su hrabrost, snaga i važnost prijateljstva i ljubavi. Toga istog dana, tačnije u ponedeljak 26. februara od 19 časova, nešto ozbiljnije, ali priča puna emocije, ljubavi i uživanja u životu. Dugo očekivani film o muzičaru Bobu Marliju premijerno je u Srbiji prikazan na dan Svetog Valentina 14. februara, dan zaljubljenih u Novom Sadu. Reč je o snažnoj, iskrenoj i do sada neispričanoj priči o ovom umetniku, jednom od najupečatljivijih svih vremena, koji je imao beskrajnu hrabrost da kroz svoju revolucionarnu muziku krene u borbu za ljudska prava i obrati se celom svetu pokušavajući da ga napravi bolji. Ovo filmsko ostvarenje je urađeno u saradnji sa njegovom porodicom, a režirao ga je Reinaldo Marcus Green. Glavne uloge tumače Kingsley Benadir, koji tumači Boba Marlija, i Lashana Lynch, koja glumi ulogu njegove supruge. Osim njih, tu su i James Norton Tosin, Anthony Welsh, Michael Gandolfini, Umi Myers, Nadine Marshall i mnogi drugi. Zaista pregršt razloga da u ponedeljak odvojite vreme za bioskop i da pogledate jedan od ova dva filma. Kada će svi zainteresovani moći da kupe karte i po kojoj ceni? Karte će biti u prodaji na dan filma po ceni od 300 dinara.